IBE je osnovana 1990. godine, znači praktički odmah sa nekakvom liberalnim pristupom nastanka privatnih firmi. To je porodična kompanija koja se kasnije širila. Sad imamo oko 20 zaposlenih, s tim što broj zaposlenih direktno je i veći jer imamo 8 partnerskih firmi koje su zadužene za pojedine oblasti. Vreme nastanka integralnih informacionih sistema bi poklapalo se sa vremenom strukturne sisteme analize kao metodologije za njihov nastanak. Tako da smo mi odmah krenuli u razvoj integralnog sistema. Danas se takvi sistemi nazivaju ERP-ovi. Sam kvalitet upisa i u vremenu se menja. Početne verzije su bile sa dosta skromnim mogućnostima, ali smo mi to, da kažem, te skromne mogućnosti nadoknađivali trudom oko korisnika i njegovom primjenom. Svaka naredna verzija koja je trpila redizajn na 2 do 3 godine popravljala i tehnologije i način korištenja. Tako da u stvari tajna je u nekakvoj sinergiji između truda i samih kadrova i samog proizvoda koji je u vremenu dobijao na kvalitetu. Vrlo rano mi se dogodilo da u jednoj firmi uvodim 3 puta informacioni sistem. Najprije je bio stari kadar koji je, eto tako, bojkotovo stvar, pa se onda promenio kompletnim nadobudnim kadrom koji je opet bio sa velikim neznanjima, da bi treći put uspjeli uvesti sa mešovitim kadrom. Naša politika je da svaki put uspemo, tako da smo, eto, ovog puta 3 puta uvodili ponovo i to nam se dogodilo u drugom uvođenju veći. Tako da smo odatle počeli da gajimo neku metodologiju. Ta metodologija je u stvari zasnovana na prototipu, kao što se naziva, prototipski prenos pozitivnih iskustava. Znači, učili smo od samih sebe i korisnika i danas smo je dosta strogo formalizovali. Prvi informacioni sistem koji smo napravili kao firma bio InterExport, firma od 15.000 zaposlenih na tim tehnologijama. Tad smo vidjeli da su te tehnologije dosta čvrste, da nećemo moći s njima dalje. Tu je samo trebalo biti hrabar i baciti sopstveno čedo. Neću kažem da smo bili ko Spartanci, ali na nekim načinima u svakom slučaju tako. I onda smo se spustili suviše nisko, opet smo se spustili na, da kažem, tehnologije nivoa Dibeza, pa smo jedno vrijeme poklopili se sa, da kažem, vremenima ratovanja i to je otprilike odgovaralo i onda je došlo do bombardovanja i ono nam je pomoglo da razvijemo grafičke tehnologije. Eto, nikad se ne zna zašto je šta dobro, da je malo potrajalo, možda bi napravili još više stvari, ali evo, sve što je lepo, kratko traje. Upis konkretno znači upravljački poslovni informacioni sistem. I kroz istoriju u stvari dobio ime, znači krenulo je od raznih skraćenica IS, PIS i na kraju UPIS, znači IS kao informacioni sistem, PIS kao poslovni informacioni sistem i na kraju upravljačku komponentu je dobio kad je ta reč postala vrlo značajna što marketinški, a što i stvarno u poslovnim sistemima. Glavni pravac razvoja upisa kao ERP sistema i kao familije proizvoda trenutno je u razvoju malog ERP-a. Ostatak razvoja je baziran na razvoju proširenja ERP sistema, odnose se na poslovnu inteligenciju, na poručivanje na terenu, na poručivanje preko weba, na povezivanje sa dokument management sistemima. Kasnije trebalo bi da usledi razvoj magacinskog dela rada na ručnim računarima. Kao Microsoft certifikovan partner, sasvim je logično očekivati da koristimo Microsoft tehnologije u razvoju, koje su i korišćene u skoro 100% naših do sada razvijenih proizvoda ili proizvoda u razvoju. Ono što mogu samo da kažem da se stvarno koriste najnovije tehnologije, pogotovo za aplikacije koje se tiču nadogradnje ERP-a i da su iskorišćene neke vrlo zgodne stvari koje je donao Microsoft SQL Server 2005 ili Visual Studio 2005 na tim satelitskim aplikacijama. Naravno, ostaje jedna tipična rečenica za kraj. Zahvaljujući porodičnom karakteru firme, domaćoj pameti, inostranim tehnologijama i svim dosadašnjim iskustvima, smo jednostavno sigurni da će budućnost firme i svih naših korisnika biti vrlo lepa.